Ovo su vesti televizije 4, s mojim imenom Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Gradonačelnik Goran Cvetanović uputio čestitku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Ustanova za odrasle i starija lica u Leskovcu dobila novo sanitetsko vozilo. Konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika traje do 7. juna. Gradonačelnik Leskovca dr. Goran Cvetanović uputio je čestitku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović uputio je čestitku predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Predsjednik Vučić je danas na posebnoj sednici Narodne skupštine položio zakletvu i otpočeo svoj drugi mandat. Ponovo birajući Aleksandra Vučića za predsjednika države, srpski narod je pokazao da nepogrešivo ume da prepozna prave vrednosti i istinske borce za dobrobit naše zemlje. Biti predsjednik Srbije u današnjim teškim vremenima sa brojnim izazovima je velika čast, a pre svega ogromna odgovornost, naglasio je gradonačelnik Cvetanović i obraćajući se predsjedniku kazao: sa vama na čelu, Srbija ispisuje jednu od najznačajnijih stranica novije istorije, gradi budućnost i imidž moderne, razvijene, uspešne evropske države, priznate i poštovane u svetu. Pred vama je težak zadatak, ali znajući koliko volite našu zemlju, znam koliko ćete znanje i ljubavi uložiti, štiteći i čuvajući interese Srbije. Najiskrenije čestitke. Ustanova za odrasla i starija lica u Leskovcu dobila je novo sanitetsko vozilo. Ovo vozilo obezbeđeno je zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, njegova vrednost je 4,2 miliona dinara. Sanitetsko vozilo je savremeno opremljeno i omogućit će brži i lakši transport korisnika usluga ustanove za odrasla i starija lica. Kako je kazao ovim povodom gradonačelnik Goran Cvetanović, ovo je drugo vozilo koje je donirano zahvaljujući resornom ministarstvu. On se osvrnuo i na činjenicu da je u ovu ustanovu tokom njene rekonstrukcije vlada Srbije uložila 62,2 miliona, a lokalna samouprava dodatno 5,6 miliona za zamenu stolarije. Ta podrška je kontinuirana. S tim u vezi iz budžeta grada se finansiraju troškovi i usluge koje pruža ustanova za starije i odrasla lica poput usluge gerontodomaćica. Mogu da vam kažem da od 2016. godine ukupno je grad Leskovac izdvojio 16,4 miliona dinara, a sredstva se izdvajaju i za materijalne troškove kluba za starije i odrasle i za te namene smo od 2013. dali do sada 50,4 miliona dinara. Činjenica da ova ustanova kao upošljenici zaista zaslužuju hvalu dokazuje što su ova institucija druga dobila licencu u Srbiji. Licencu je dalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, kojim je utvrđeno da ova ustanova ispunjava sve uslove i standarde za pružanje domskog smeštaja odraslih i starijih osoba. Oni se bave jednim zahtevnim i jednim zaista izuzetno humanim, a mogu da kažem i teškim poslom, za koji je, pored stručnosti koje svi oni imaju, potrebno mnogo ljubavi, mnogo strpljenja i velike odgovornosti. Kako je kazala direktorka ustanove za odrasle i starija lica Gordana Savić, ovo vozilo će u mnogome olakšati rad i doprineti zdravlju korisnika. Vozilo je našoj ustanovi dato na korišćenje sredinom meseca aprila. To je sanitetsko vozilo marke Citroen koje je potpuno opremljeno. Pre 5 godina od resornog ministarstva dobili smo još jedno sanitetsko vozilo takođe opremljeno marke Opel. Moram da napomenem da je patologija naših korisnika u zadnjih 10 godina se znatno promenila i da su zbog toga ova sanitetska vozila izuzetno značajna za nas. Naime, mi gotovo svakodnevno odvozimo naše korisnike do doma zdravlja na specijalističke preglede, a isto tako i do opšte bolnice, odnosno kliničkog centra, ukoliko je potrebno bolničko lečenje. Ovako našim korisnicima omogućavamo da imaju bolji, kvalitetni, brži transport do željene destinacije. Kao što se upoznati, naša ustanova ima 180 leževa, međutim zadnjih nekoliko godina mi svakodnevno zbrinjavamo 190 do 200 osoba.
Direktor opšte bolnice Leskovac dr. Nebojša Dimitrijević iskoristio priliku da podeli novost koja se odnosi na donaciju firme HSV iz Vlasotinca Leskovačkoj opštoj bolnici, a Dimitrijević je naglasio da je reč o kombi vozilu marke Ford namenjenom za prevoz pacijenata koji dolaze na dijalizu. Vrednost vozila je 33,5 hiljada evra. Vozilo je marke Ford, potpuno novo, 33,5 hiljada evra je cena, završili smo registraciju, vrši normiranje i nekada obuka, jer i pacijenti koji dolaze na dijalizu su jako teški pacijenti, tako da vozila koje smo sad imali su bila što bez klime, što bez, su bila malo starija, tako da vam jako puno znači. Kako je ovom prilikom rečeno, i vlada Srbije i lokalna samouprava će u buduće nastaviti da pružaju finansijsku podršku zdravstvenim i socijalnim ustanovama na području grada Leskovca. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović posetio je danas upravu predškolske ustanove Vukica Mitrović. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je danas posjetio upravu predškolske ustanove Vukica Mitrović i mališane iz dečijeg vrtića 1001 radost. Predškolska ustanova Vukica Mitrović je prošle nedelje organizovala dane ustanove u okviru kojih je kao glavna aktivnost održana manifestacija razigrane ulice na centralnom gradskom trgu, a pored toga i ekološka izložba fotografije u Leskovačkom kulturnom centru, akcije u dvorištu vrtića, saradnja sa društvenom sredinom u Narodnoj biblioteci i svečana akademija, kao i mnoge druge aktivnosti. Gradonačelnik je pohvalio rad vrtića, kao i sprovedene aktivnosti iskoristio priliku da zajedno sa direktorkom Oliverom Tošić podeli 9 ugovora na neodređeno zaposlenim vaspitačima i stručnom i pomoćnom osoblju i pritom svim zaposlenima poželao mnogo uspeha u daljem radu. Razgovaralo se o proširenju kapaciteta dogradnjom postojećih vrtića, kao i o dinamici izgradnje novog vrtića na staroj stočnoj pijaci, za koje je lokalna samouprava pripremila svu potrebnu dokumentaciju. On je naznačio da je sada na tome da se čeka da ministarstvo i Svetska banka pokrenu dalji postupak. Mališanim iz vrtića podeljene su bojanke Pažljivkova pravila u saobraćaju. Pored uručenih ugovora zaposlenim u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović, danas je za funkcionisanje vaspitno-obrazovnih institucija iz budžeta grada isplaćeno preko 2 miliona dinara. Pored obrazovanja, važan stup društva je i zdravstvo. Da grad Leskovac brine o adekvatnom pružanju zdravstvenih usluga svim stanovnicima na nivou primarne i sekundarne zdravstvene zaštite, govore brojne aktivnosti i dešavanja na ovom polju. Samo u toku današnjeg dana moderno sanitetsko vozilo je stiglo ustanovu za odrasle i starije vredno 4,2 miliona dinara. Nedavno i kombi za prevoz pacijenata za dijalizu doniran je opštoj bolnici Leskovac, vrednost je 35.500 evra, dok je početkom godine i domu zdravlja pripalo sanitetsko vozilo vredno skoro 4 miliona dinara. Ekipa RTS Krosa danas je boravila u Leskovcu. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović u prisustvu saradnika održao je sastanak sa direktorom RTS Krosa Stevanom Kovačevićem i njegovim saradnikom Mirkom Vujaklijom, selektorom u Atletskom savezu za mlade talente. Na sastanku se razgovaralo o budućem održavanju kampa za decu iz dijaspore koji je planiran za period od 25. juna do 2. jula ove godine, kada će u Leskovcu boraviti mališani iz Španije, Francuske, Italije, Danske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Rumunije i Republike Srpske. Direktor Krosa je pohvalio veliki odziv učenika osnovnih škola i predškolaca na nedavno održanom takmičenju RTS Krosa, zbog čega se grad Leskovac našao među 5 vodećih gradova u Srbiji. Direktor Kovačević istakao je da je gradonačelnik Leskovca Cvetanović zasluženo dobio najveće priznanje RTS Krosa, zlatno znamenje, i izrazio uverenje da će Leskovac biti odličan domaćin ovog velikog internacionalnog kampa sa radionicama koje podržava Ministarstvo sporta i Sportski savez Srbije. Podsjetimo da je Kros RTS osnovan 20. aprila 1991. godine kao jednodnevno takmičenje u Sremskoj Mitrovici. Na sastanku prisutni su se podsjetili činjenice da je upravo na inicijativu grada Leskovca i grada Zaječara Kros RTS doživio transformaciju, da od jednodnevnog takmičenja danas živi 365 dana. Pored takmičarskih delova, danas ima nekoliko obrazovnih segmenata i na sastanku
sastanku je izraženo zadovoljstvo što je za 30 godina koliko postoji kroz RTS-a veoma eminentan, jer je kroz njega prošlo 7,5 miliona mladih učenika. Gradonačelnik Cvetanović je istakao da grad Leskovac konstantno podržava sportske klubove i sportske organizacije. Za tekuću godinu iz budžeta grada je opredeljeno 120 miliona dinara, najviše do sada i za razliku od prethodnog perioda i 2012. godine, kada je bilo izdvojeno 18 miliona, kao i dodatnih 120 miliona za funkcionisanje sportsko-rekreativnog centra Dubočica. Konkurs MUP-a, a koji se odnosi na obavljanje poslova i zadataka uniformisanog službenika, traje do 7. juna. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 780 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika i to za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji, među njima u Leskovcu 4 policajca i 20 saobraćajaca. Kako je rekao u izjavi za televiziju 4S Vladica Stojanović, komandir saobraćajne policijske ispostave u Leskovcu, svi zainteresovani koji ispunjavaju uslove za upis mogu da se prijave do 7. juna ove godine. Kandidati za polaznike imaju mogućnost da se prilikom prijave na konkurs izjasne za koje radno mesto žele da prođu stručno osposobljavanje. Kandidati će proći kroz psihofizičku proveru i zavisno od uslova koje ispunjavaju bit će obavešteni o tome da li su primljeni na ovaj konkurs. Kako je naglasio Stojanović, pravo da konkurišu imaju lica između 18 i 24 godine koja su završila srednje obrazovanje i osobe koje su završile strukovno ili visoko obrazovanje iz oblasti kriminalistike do navršene 27. godine života. Konkurs je vodio računa i o rodnoj ravnopravnosti. Pravo na učešće na konkursu imaju sva lica starosti između 18 i 24 godine koje su završile srednje obrazovanje u četvorogodišnjem trajanju. Izuzetak od ovog pravila jeste da pravo na konkurs imaju i svršeni studenti kriminalističko-policijskog univerziteta, kako strukovnog, tako i akademskog, i za njih je starosna granica 27 godina. Također, mogu konkurisati i lica koja nisu završila završnu godinu četvorostepenog obrazovanja, ali o tome moraju da prilože potvrdu da su na školovanju na završnoj godini, dok će kasnije u toku postupka koji se vodi dostaviti kopiju uverenja, odnosno diplome o stečenom obrazovanju u četvorogodišnjem trajanju. Kako je zaključio Stojanović, mladi ljudi sa ovog prostora koji budu primljeni bit će raspoređeni na dužnost uniformisanog policijskog službenika na području policijske uprave Leskovac koja pokriva svih 6 opština Jablaničkog okruga. Prema posljednjem preseku Zavoda za javno zdravlje u Leskovcu na području Jablaničkog okruga, jedno lice zaraženo je virusom COVID-19. Za posljednja 24 sata od 309 rezultata, od čega za grad Leskovac 223, jedan je rezultat sa pozitivnim nalazom lice sa teritorije grada Leskovca. Reč je o zaposlenom licu. Trenutno se čeka na 21 rezultat iz laboratorija sa područja Jablaničkog okruga za lice koje su uzorkovana u zdravstvenim ustanovama Jablaničkog okruga u prethodnim danima. U Leskovcu je juče zatvorena COVID bolnica. COVID bolnica u Leskovcu od juče je zatvorena jer trenutno nema ni jednog pacijenta, istakao je danas direktor Leskovačke opšte bolnice dr. Nebojša Dimitrijević. On je podvukao da će eventualno oboleli biti upućivani na dalje lečenje u Kruševac. Dimitrijević je zaključio da će u slučaju da se epidemija COVID-a povrati ili raširi pojava hepatitisa nepoznatog porekla, osoblje biti sposobno da se brzo prilagodi novonastalim okolnostima. Od juče po naredbi ministra zdravlja COVID bolnica je zatvorena, znači postoji samo ambulanta pri infektivnom odeljenju gde se vrši pregled pacijenata, trijaža i sve dijagnostičke procedure. U slučaju da je potrebno bolničko lečenje, pacijent se vozi u COVID bolnicu Kruševac. Znači svi pacijenti, tako da su sve COVID bolnice sem Kruševca, odnosno to je deo UKC kliničkog centra iz Niša, tako da i naši lekari još uvijek tamo rade, imamo balans iz koji su još uvijek tamo će svi pacijenti. A inače trenutno nemamo ni jednog pacijenta više što se tiče ovde.
Narednih dana, kako kažu meteorolozi, bit će toplo uz letnje temperature. Sutra se očekuje promenljivo oblačno i toplije vreme, popodne mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima praćenih grmljavinom. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 11 do 16, najviša dnevno 25 do 29 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i toplo vreme u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajnu kišu praćenu pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 13 do 18, najviša dnevna od 26 do 31 stepena. U petak pretežno sunčano i toplo, vetar slab, promenljiv. Temperatura najniža u rasponu od 13 do 17, a najviša od 27 do 31 stepena. Na kraju vesti još jedno podsjećanje na najbitnije događaje dana. Gradonačelnik Goran Cvetanović uputio čestitku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Ustanova za odrasle i starija lica u Leskovcu dobila novo sanitetsko vozilo. Konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika traje do 7. juna. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji.